Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Sven Alkala i tražit će od Europske komisije da odluku o odobravanju bezviznog režima za zemlje Zapadnog Balkana obuhvati i Bosnu i Hercegovinu. Jacques Barrot i Olli Rehn objavit će u srijedu, a ne sutra, kako je planirano odluku Europske komisije o ukidanju viza za državljane Srbije, Crne Gore i Makedonije. I dok se očekuje službeno priopćenje iz Brisela, visoki predstavnik Unije za vanjsku politiku i sigurnost Javier Solana s dobrim je vijestima doputovao u Beograd. To je inače njegova prva destinacija trodnevnog posjeta regiji. Pitanje vizne liberalizacije je veoma značajno, poručio je Javier Solana, visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost, tokom posjete Beogradu. Dodao je da građani Srbije uskoro mogu očekivati dobre vijesti iz Brisela. Ja danas ne mogu objaviti ništa konkretno, ali vam mogu reći da se nadam da ćete za nekoliko dana imati veoma dobre vijesti. Solana je susretom sa šefom srbijanske diplomatije Vukom Jeremićem počeo seriju sastanaka, tokom kojih je istakao da će Evropska unija učiniti sve da nastavi jačati institucionalne odnose sa Srbijom. Jedina poruka koju želim prenijeti je da je za Evropsku uniju produbljavanje odnosa sa vašom zemljom jedan od glavnih ciljeva. Opredelenje ove vlade za članstvo Evropskoj uniji je snažno. U Evropi postoji spremnost da nas prihvati i nastavit ćemo da sarađujemo po tom pitanju. Solana se kasno poslje podne između ostalih odvojeno sastao i s premijerom Srbije Mirkom Cvetkovićem i predsjednikom Borisom Tadićem. U oči posjete Beogradu Solana je naveo da Srbija nepovratno napreduje ka budućnosti koji će dijeliti zajedno s Evropskom unijom, iako je ulazak u članstvo dugi složen postupak. Dodao je kako saradnja s Haškim sudom ostaje pitanje od ključnog značaja, te da Srbija mora održati visok stepen te saradnje. Nakon Beograda, Solana će sutra boraviti u Skoplju i Prištini, a potom odlazi u Crnu Goru.